Idemo u Pale, tamo se nalazi koleginica Milica Medić i govorit će o aktivnostima moto kluba iz Pala. Dobro jutro, Milice. Još jednom dobro jutro tebi, Brankice, i svim našim dragim gledaocima. Tako je, kao što sam najavila u našem prvom uključenju, motoklub Pale i ove godine povodom nikoljdanskih svečanosti obradovaće veliki broj mališana ove opštine. A na koji način će to učiniti? Reći će nam naš gost ovog jutra, predsjednik motokluba Pale, Dejan Simanić. Dejane, dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program BN Televizije. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Kao što sam spomenula, danas je jedna velika i lijepa akcija koja je, možemo reći, već tradicionalna u ovoj opštini. Obradovat ćete mališane, na koji način i kako je to sve zamišljeno? Pa evo, kao i svake godine, već je 7. godina za redom, naša akcija Motom Razevi prerasla u neki veći nivo. Krenuli smo nekad prve godine sa 200 paketića, sad smo obezbijedili 700 paketića za naše mališane. To je zaista veliki broj paketića. Da li je bilo teško nabaviti toliki broj, obzirom da vas u klubu nema toliko mnogo da biste napravili jednu ovakvu veliku akciju? Na koji način ste to uspjeli? Pa dobro, to je naša akcija motokluba Pale i iz početka je bilo teško. Sad to sve ide lakše zato što su ljudi prepoznali tu našu akciju, prvenstveno uz pomoć kluba, naših članova i naših prijatelja kluba koji su nam pomogli, tako da smo obezbijedili sad 700 paketića za naše vrtiće, sunce, djecu s posebnim potrebama, djecu socijalno ugroženih porodica i svu djecu koja se zateknu tog momenta na ulicama Pale. Evo, kako je to sve danas organizovano? Pretpostavljam da ćete se vi okupiti ovdje ispred kulturnog centra Pale, gdje je nekako i vaša baza, i onda idete dalje po Palama. Ukoliko je to časova i gdje vas mališani mogu dočekati? Pa mi ćemo tu da skupimo negdje oko pola 11, oko 11 već trebalo da krene taj karavan u ulicama Pala, da obiđemo te vrtiće. U 1 sat kod pahuljice na šetalištu treba da nas očekuju ostala djeca, i tu ćemo da dijelimo sve ostale paketiće. Vi ste omiljeni damrazovi ovdje u Palama svake godine. Veliki broj mališana vam se obraduje, ne samo zbog tih paketića, nego i zbog toga što vi dođete onako na motorima obučeni kod damrazovi. Koliko vama znači ta prilika što možete da obradujete toliki broj mališana? Pa šta znam, to je neizmjerna ljubav. Ta djeca, mi nikog ne razdvajamo. Djeca ovako ili onako, ali oni kad nas vide, nas 20, 30, svi obučeni u odijele Deda Mraza na motorima, na kvadovima, to je neizmjerna ljubav, to ne može niko objasniti, stvarno. Svakako da jeste, i mi odrasli se obradujemo tom prizoru svake godine ovdje u Palama. Ono što moramo da napomenemo, a vi često ne objavljujete, jeste da ste vi veliki humanitarci, da vi tokom čitave godine pomažete ljudima. Kako vaši članovi reaguju na to? Koliko vama znači sva ta pomoć? Pa znate šta, nama je po statutu na prvom mjestu humanitarni rad, pa sve ostalo, naša druženja u Republici Srpskog i u regionu, obilaženje motoskupova, predstavljanje naše opštine, naše turističke organizacije, Jahorine, sve je to na drugom mjestu. Znači, na prvom mjestu je taj humanitarni rad i to nas ispunjava i to nam daje tu neku snagu dalje da se družimo i sve, tako da... Evo, kada govorimo o mališanima i druženju sa njima, ova akcija nije jedina akcija koja će biti organizovana sa dječicom. Svakako možemo vas očekivati 31. ovdje u Palama. Šta se to dešava? Pa jeste, 31. decembra u Palama biće organizovan dječja Nova godina. Tu ćemo i mi u saradnji sa kulturnim centrom imati isto tu neku akciju. Bićemo opet u odijelima Deda Mraza tu na šetalištu ovdje kod nas u Palama. Biće jako lijepo, tako da pozivamo svu djecu da dođu i vidit će šta će biti. Sigurno je da će doći. Evo, za kraj još jednom da nam kažete šta to planirate za naredni period. Vi svakako organizujete i veliku zimsku žurku. Pa jeste, već tradicionalno, evo, 6. godina za redom kako pravimo zimsku motožurku, to je kraj sezone, tamo zadnji vikend u martu na Jahorni, gdje nam dođe stvarno dosta bajkera, naših prijatelja iz regiona, i prošle godine je bilo preko 400 bajkera i ove godine planiramo isto zadnji vikend u martu na Jahorni, a tačnu lokaciju ćemo objaviti na vrijeme. A isto tako planiramo za vrijeme božićnih praznika da skupimo
bar neki 5-6 porodica da odaberemo, da napravimo neke prigodne pakete koje su porodice ugrožene, da im malo olakšamo te božićne praznike. I mi vam želimo mnogo sreće u provođenju svih aktivnosti. Dejane, hvala vam što ste bili naš gost ovog jutra i hvala vam na svim informacijama. Ništa, hvala vam, je prijatno. Hvala vam, još jednom.